Uzimajući obzir da je pandemija koronavirusa prouzrukovala velike probleme u bosansko-hercegovačkoj privredi, odrazivši se tako i na najmarginaliziranije grupe stanovništva, američka fondacija USAID, koja je već duže vrijeme prisutna na prostoru Bosne i Hercegovine, pokrenula je program podrške marginaliziranim grupama u 9 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini. Zajedničkim sredstvima ovog USAID-ovog programa i jedinica lokalne samouprave kreiran je fond za podršku razvoja biznisa marginaliziranih žena u iznosu od oko 420.000 konvertibilnih maraka. Uz Bratunac, Čapljinu, Jajce, Miliće, Modriću, Osmake i Vlasenicu, jedine jedinice lokalne uprave koje su sa područja Tuzlanskog kantona uključene u ovaj program su Gračanica i Srebrenik. Tim povodom upriličeno je online potpisivanje ugovora za realizaciju ovog projekta, kojem su uz predstavnike 9 gradova i općina u Bosni i Hercegovini prisustvali i direktorica misije USAID-a u Bosni i Hercegovini Nancy J. Eslik i direktor USAID-ovog programa podrške Jasmin Bešić. Ističući značaj ovog programa za grad Srebrenik, gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović istakao je: moramo biti svjesni, to je manje više stvar svake lokalne zajednice, da žene predstavljaju osnovni gradivni element svake ćelije, svake porodice, svakog segmenta našeg društva. Ukoliko imamo odgovarajuću brigu, ukoliko imamo odgovarajuću podršku prema ženama, naročito prema onoj najugroženijoj skupini žena, zasigurno ćemo imati jedan poseban ambijent, jednu pozitivnu vrijednost kad je u pitanju izgradnja porodice kao osnovne ćelije našeg društva i izgradnje jednog kvalitetnijeg i stabilnijeg kompletnog našeg društvenog sistema. A kreiranjem fonda između USAID-a i lokalnih samouprava nastoji se stvoriti prilika za održivi razvoj i preduzetništva marginaliziranih grupa žena kroz poticaje na samozapošljavanje te njihovo veće i lakše uključivanje u poduzetništvo i kreiranje novih radnih mjesta. Iznosi sredstava za pojedine općine i gradove bit će utvrđeni nakon iskazanih potreba na terenu za svaku lokalnu samoupravu pojedinačno, a u naredna dva mjeseca predstoji i raspisivanje javnih poziva za učešće u ovom programu.